Pet učenika Banjalučke osnovne škole Sveti Sava plasiralo se na Međunarodnu STEM olimpijadu u Holandiji. Takmičenje će biti održano od 10. do 14. jula. Sam odabir kandidata je bio malo teži zato što nije, što je ovo takmičenje, pored toga što su fizika, hemija i biologija zajedno, takmičenje na engleskom jeziku. Ova olimpijada nudi opcije na ruskom, engleskom, francuskom, turskom i čini mi se azerbejdžanskom, ali ne i na našem jeziku, vjerovatno zbog malog broja kandidata. Tako da mi smo morali na engleskom jeziku i pored toga što sam morala da nađem dobre fizičare, morala sam da nađem dobre fizičare koji dovoljno poznaju engleski jezik da bi mogli da se takmiče, da bi uopšte mogli da prate. I sad pripremali smo se negdje od novembra, polako, malo po malo, prvo krenemo od neke pojave prirodne, na primjer zašto kolač raste u rerni, krenemo, vratimo se na kretanje atoma molekula, malo hemijskih reakcija, malo fizike i dođemo do toga šta se to zapravo dešava. I onda na kraju svakog tog nekog časa ili kad zaokružimo, objasnimo tu neku pojavu, mi krenemo s tim da prevodimo na engleski jezik. Osnovna škola Sveti Sava u Banja Luci je jedna od 50 škola u BiH koja ima STEM kabinet. Moderno opremljen prostor u kojem učenici, zahvaljujući novim tehnologijama i uz pomoć nastavnika, usvajaju znanja i ovladavaju različitim vještinama. Naravno, tu se ne može koristiti svakodnevno, znači moraju se fino odabrati časovi koji se namjenski mogu raditi, odnosno nastavne teme koje se mogu raditi na ovaj vid nastave, ali svakako znači da to daje veoma široke mogućnosti nastavnicima i neke druge metode i poglede učenicima da se zainteresuju za pojedine nastavne predmete i naravno i njihove nastavne teme. Jeleni Gatarić je fizika omiljeni predmet. Marljivo se pripremala za sva takmičenja koja su prethodila ovogodišnjoj olimpijadi u Holandiji. Nije bilo toliko teško zato što nismo imali velike očekivanja. Pa ste se iznenadili, jel? Pa jes. Je li nastavnica stroga? Pa i nije. Fizika jeste jedan od zanimljivih predmeta. Ona je meni odavno bila zanimljiva, ali još kad smo krenuli na ovo takmičenje, dosta toga sam saznao i počeo sam se više zanimati. Za olimpijadu nemam toliko veliku tremu, ali spremamo se jednom sedmično sa nastavnicom, ali naravno i kod kuće se pa malo spremamo. Ovogodišnje takmičenje u Holandiji organizovano je u 4 kategorije: nauka, programiranje, tehnologija i inženjerstvo i matematika. Učenici osnovne škole Sveti Cava će se nadmetati u kategoriji nauka, koja obuhvata sve prirodne nauke sa fokusom na fiziku, hemiju i biologiju. Odlazak i boravak učenika i nastavnice finansijski je podržao predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik.